u novom sportu jugoistočne Srbije prikazujemo. Radnički znatno pojačan ulazi u prolećni deo sezone. Proteklog vikenda u Nišu Naisa pobedila, studentkinje poražene. Šahisti amateri Niša i Beograda ukrstili koplja na 64 polja na 64 table. Fudbaleri Radničkog lagano hvataju ritam u pripremnom periodu. Analize i merenja su završene, a trener Nišlija u improvizovanim uslovima na terenu sa veštačkom travom mogao je na delu da vidi sve igrače koji se nalaze u takmičarskom pogonu. Podeljeni u tri ekipe, fudbaleri Radničkog odmerili su snage po principu svako sa svakim. Pa zadovoljan sam u smislu da u nekim improvizovanim uslovima imamo priliku da odrađujemo na određeni način ono što smo zacrtali sa aspekta ovo tehničkog, taktičkog, fizičkog dela pripreme za prvenstvo, tako da s obzirom na sve okolnosti, evo imamo i sunčan dan i relativno dobru temperaturu i čist ovaj veštački teren, tako da možemo da sprovodimo to što treba. Pred odlazak na pripremu u Antaliju, trener Rastavac mogao je da vidi Novajlija na delu, ali i nekolicinu igrača koji su na probi. Fudbaleri Radničkog imali su trijagonalnu proveru na pomoćnom terenu stadiona Čair. Svi su pokazali izuzetan elan i želju za dokazivanjem. Pa mi imamo neku ideju kako i na koji način da popunimo, to jest da kreiramo tim. Određeni deo posla smo odradili i ima još nekoliko stvari koje treba da odradim, nadam se da će i to biti gotovo ovih dana, ali ideja jeste da oformimo tim koji će biti jači, da oformimo tim koji će imati onako više alternativnih rešenja koje mogu da se koriste tokom sezone i da onako tako mnogo bolje upakovan, jel, dočekamo početak takmičenja. Nismo imali problema sa nekim uklapanjem igrača koji dolaze sa strane, tako da verujem da neće ni sad biti. Oni su uključeni u rad, mislim da svakim danom su sve više osjećaju, sve prijatnije osjećaju, tako da eto, sve ide dobro. Trener Nišlija zadovoljan je što će do odlaska u Antaliju imati gotovo kompletiran tim. Ekipu sa Čaira do sada su pojačali bivši igrač Partizana i iskusni internacionalac Vladimir Volkov, zatim i japanski internacionalac Ryota Noma, koji je igrao za Rudar iz Pljevalja, i Ani Travančić, omladinski reprezentativac Bosne i Hercegovine koji je na Čair stigao iz Novog Pazara. Sva trojica su već na trijagonalu pokazala da će biti pravo osveženje u igri Nišlija. Ipak, najveće pojačanje je ostanak trenera Rastavca. Pa onako ja kroz sve sav moj boravak u Nišu imam jednu želju da ostavim neki trag iza sebe i tako da sam u dogovoru sa rukovodstvom, stvari novim rukovodstvom kluba, u dogovoru sa ambicijama koje je klub postavio u nekom skladu sa mojim ambicijama odlučio da ostavim i da nastavim započeti posao. Duboko verujem da imamo onako lepu priliku da napravimo dobar rezultat, a ako napravimo dobar rezultat onda možemo kažemo da smo i ostavili nešto iza sebe u ovom svom radu unutar Radničkog. Inače, na trijagonalu su slavili žuti u sastavu Bajić, Aleksandar Jovanović, Ivanov, Ljubisavljević, Stanković, Stanojević, Popara, Stojanović, Noma, Ranđelović i Smirnov. Oni su dobili obe utakmice bez primljenog gola, a strelci su bili Stojanović, Smirnov i Popara, koji je postigao pravi evrogol. Da, pred odlazak na pripreme vlada dobra atmosfera pokazalo i proglašenje pobednika ovog trijagonalnog mini turnira. Boks klub Vitez. Individualni treninzi prilagođeni vašoj potrebi i ambiciji. Dostupni i rekreativcima i profesionalcima. Telefon 064 991 3951. Bulevar Nemanjića, Niš. Globus autobus. Bezbednost, luksuz i udobnost. Siguran prevoz modernim kombi vozilima ka svim destinacijama u zemlji i inostranstvu. Za sportske klubove specijalan popust. Telefon 060 0288 282. Globus autobus. Vaš pouzdan partner na svakom putovanju. Kickboks klub Niš upisuje nove članove. Informacije na telefon 064 99 13 951 ili lično u prostorijama kluba u Bulevaru Nemanjića.
Košarkašice Studenta nisu uspjele da zabeleže šesti trijumf u Košarkaškoj ligi Srbije. Uspešnija je bila ekipa Vršca koja je slavila sa 65-56. Nišlike su tokom celog susreta bile u zaostatku, prišli bi na minimalnu razliku, ali bi gošće kao po pravilu zaigrale ozbiljnije i stigle do kraja do zaslužene pobjede. U domaćem timu istakle su se Dragana Nikolić koja igra u velikoj formi i koja je ubacila 18 poena uz 4 trojke, dok su Vladana Vujsić i Maja Živković ubacile po 10 poena. Zanimljivo je da su gotovo sve igračice Studenta koje su ulazile u igru pokušavale šutom za 3 poena, ali je meč završen sa svega 5 trojki iz 19 pokušaja. Možda je upravo taj segment igre bio i presudan po pitanju konačnog pobednika. Što se tiče odbrane, ispoštovali smo sve dogovore iz slačionice, ali što se tiče napada, nervozno smo ušli u utakmicu, što je ekipa Vršca iskoristila jer je to izuzetno iskusna ekipa. Mi smo u trećoj četvrtini uspjeli da stignemo njih, ali nažalost nismo imale snage da preokrenemo utakmicu. Okrećemo se sljedećim utakmicama, a kako stoje stvari još uvijek nismo izborili opstanak, tako da svaka naredna utakmica za nas veoma bitna. Student ovim porazom ostaje na 9. mjesto u narednom 16. kolu u subotu 28. januara. Niške elitne košarkašice gostuju ekipi Šapca. Rukometašice na Ise prijatno su iznenadile i ubedljivo savladale ekipu Jagodine sa 25-19. Iako je bilo pitanje da li će Dea Aleksić biti u timu, ona se oporavila i postigla 4 gola, koliko je dodala i Katarina Tanasković, dok je definitivno igračica utakmice bila Katarina Radović sa 8 pogodaka. U gostujućoj ekipi dominirala Lidija Cvić koja je postigla 11 golova. Ekipa na Ise od samog starta zaigrala energičnije sa jasnom porukom šta očekuje od ovog susreta. Izabranice trenera Jovanovića ispoštovale su dogovor iz slačionice i dobar rezultat nije izostao. Na Isa se ovom pobjedom primakla upravo Jagodini na trećem mestu koji ima samo bod viška. U narednom kolu na Isa gostuje ekipi Kikinde koji je direktni konkurent za vrh tabele. Gradski šahovski savez Niša u saradnji sa Gradskim šahovskim savezom Beograda upriličio je nesvakidašnji meč i druženje. Amaterske reprezentacije Niša i Beograda sastale su se simbolično na 64 table. Simbolično 64 šahovskih polja. Ima više karakter uspostavljanja bolje saradnje, bliskih odnosa, dva, možemo reći, najveća saveza, gradskih saveza u Srbiji, druženje, a isto tako i promocija amaterskog šaha, jer treba u Nišu da se održi juna meseca evropsko amatersko prvenstvo u šahu. Ovom šahovskom happeningu prisustvovao veliki broj velemajstora, a prisutni su bili i selektori muške i ženske šahovske reprezentacije Srbije, Slavoljub Marjanović i Branko Damjanović, koji podržavaju ovakav vid okupljanja šahista. Ovo je jako lepa stvar. Dosta neobično da je ovo amaterski meč, znači mi velemajstori smo ovde samo gosti, što je na neki način i lepo, ali retka prilika da smo u ulozi posmatrača. Što se tiče našeg ženskog šaha, mene raduje činjenica da danas imamo sve više mladih devojaka i devojčica koje igraju jako dobro. Nažalost, zbog porodičnih obaveza ili zbog obaveza na poslu, nama prve 4 igračice nisu u mogućnosti već zadnjih par godina da igraju za reprezentaciju, ali imamo uvek mlade i talentovane nove koje dolaze. Pa imamo više mladih talentovanih intermajstora i velemajstora, pre svih Aleksandar Inđić koji je član reprezentacije Srbije i tu ima više, kažem, i velemajstor je postao u međuvremenu i Nikola Nestorović. Imamo više intermajstora od kojih očekujem da uskoro postanu velemajstori. I jedan i drugi selektor ističu da je veoma bitan rad sa mladima i da se iz kvantiteta izrodi i kvalitet. U ostalom, šah je po broju takmičara sport na drugom mjestu odmah iza fudbala. Grad Niš će u narednom periodu intenzivnije podržavati akcije Gradskog šahovskog saveza. Vidim da ima puno mladih ljudi koji vole šah, to mi je drago, to me raduje, pošto sigurno znamo da je i
šah druga najmasovnija igra na svetu posle fudbala, tako da imaćemo i ove godine amatersko evropsko prvenstvo u Nišu, što je lep događaj za grad. Trudimo se da što više lepih i velikih manifestacija organizujemo u Nišu. Februara meseca baš imamo Davis Cup od 3. do 5. februara i nakon toga Kup Radivoja Koraća. To su dve najveće sportske manifestacije sigurno u Srbiji koje se održavaju, gde ćemo imati pune tribine, puno publike, gde će Nišlije moći da uživaju sigurno u dobrom tenisu, a i u najboljoj košarci. Druženje niških i beogradskih šahista nastavilo se i nakon odigranih mečeva, a ovaj, po sadržini, jedinstven šahovski meč predstavlja sjajnu uvertiru za amatersko evropsko prvenstvo, koje će juna meseca biti održano upravo u Nišu.